الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما इन आयात का तर्जुमा ये है कि ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और साफ सीधी बात किया करो वो तुम्हारे लिए Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, prevod ovih ajeta glasi ovako: ovi ljudi koji vjerujete, imajte strah od Allaha i uvijek recite, govorite ispravne stvari. Allah dželšanuhu će vaše postupke učiniti dobrim i oprostit će vam vaše grijehe. I kogod bude poslušan Allahu njegovom vjerovjesniku, sigurno je postigao veliki uspjeh i dostignuće, ostvarenje. U ovim ajetima Huzur kaže, Allah dželešanuhu je skrenuo našu pažnju da steknemo odlike bogobojaznosti i kaže treba da steknete položaj da budete nazvani istinoljubivi, znači da govorite ispravne riječi. Obećan Mesija alejhi selam kaže u vezi ovoga, sidik znači da govorite takve riječi koje su potpuno ispravne i potpuno su razumne i vaše riječi ništa nemaju sa neistinom i ispraznošću. Na jednom mjestu kaže, ovi ljudi, vi koji vjerujete, imajte strah od Allaha i recite one stvari koje su potpuno ispravne i koje su istinite i koje su bazirane na mudrosti. I onda kaže da ne treba da govorite isprazan govor, recite one stvari koje su prikladne za određenu situaciju i odgovarajuće, i sav ovaj govor koji Hazret Mesih Maud alejhi selam spomenuo, posve je jasno da postizanje bogobojaznosti ili ispravnosti u skladu sa Allahovom tvrdnjom moguće je jedino onda kad u svakim uvjetima, bilo da su to teškoće ili lagodost, kad odlučujete o nekim stvarima, ako je nekome povjereno da donosi odluku i presudu, ili kad svjedočite s porodicom, sa suprugom, ženama, kad govorite sa njima o drugim stvarima, isto tako sa rodbinom i drugim prijateljima, kada imate s njima imate neki predmet zajednički ili imate poslovnog partnera ili kupujete nešto ili prodajete nešto u svom zaposlenju, ako radite negdje, u toku svog posla i rada uvijek zadržite odliku istinoljubivosti. I onaj za koga radite, s kojim ste zaposleni, u svojim odnosima uvijek budite istinite i ispravni. Ukratko, u svakodnevnim poslovima i stvarima, u svemu, u svako vrijeme, Allah dželešanu kaže, uvijek govorite samo one stvari koje su potpuno istinite. U tome ne smije biti nikakve slabosti. Znači, takva da nikakve dvojnosti nema, da bi neko mogao da izvuče zaključak kakav želi. Mora biti takva istinoljubivost, takva istina onom što vi govorite, da ako treba da podnesete neki gubitak ili neku teškoću, treba da budete spremni da to podnesete radi istine. Međutim, ne smije biti nikakve krivnje na vašu istinoljubivost istinu. Neki ljudi kažu da u svakodnevnim stvarima, ako napravimo neku malu pogrešnu neku izjavu, ne čini to nikako razliku. Međutim, Allah dželešanu kaže, postoji razlika, tu je razlika. Standard vaše pobožnosti i bogobojaznosti
je umanjena i kad tako činite, može biti da ponekad kažete pogrešnu izjavu ili laž, može vas tome odvesti da kažete neku laži i veću stvar, ili da se potpuno udaljite od istine i potpuno budete zadubljeni u neistinu. I onda možda se budete udaljavali od Allaha. Onda od Allaha Đelešanu iz činjenice da se ne drži istine ljubivosti, onda možda osoba bude odbijena. Zato Allah Đelešanu kaže, ako ste istiniti vjernici, onda se uvijek držite bogobojaznosti i uvijek govorite ispravne stvari, bez ikakve uguvijanja. Ovo je također standard bogobojaznosti, da one riječi koje izgovarate moraju biti vrlo mudre i pune mudrosti. Ne smije biti da šta god vam dođe na jezik da to kažete. Ponekad se tako dogodi da nešto jeste ispravno, međutim nije neophodno da se ove stvari kažu ili spomenu. To nisu mudre stvari, nije mudro kazati te stvari. Nekada to postane onda sredstvo i izvor nereda, povod nereda. Reći nečiju tajnu drugim ljudima, ponekad onda budu pukotine u vašim porodičnim odnosima, nastanu problemi, budu stvoreni problemi zbog toga. Međutim, također treba da bude prisutna ova stvar da izjava i tvrdnja u jednoj situaciji na jednom mjestu nije dobra, ne bude dobra, a u drugoj prilici to postane obavezujuće da to kažete. Na primjer, kad neke određene stvari budu predstavljene halifi vremena, one su radi reforme. Ako je ovo slučaj, onda sve ove stvari nije dobro da budu rečene tu i tamo, međutim kad budu predstavljene halife vremena, one moraju biti rečene istinski kako stoji stvar. Dakle, iste stvari. Jedna stvar može biti uzrok nereda na jednom mjestu, a na drugom mjestu će to biti povod reforme, ako se kaže halife vremena. Dalje je onda dalje objašnjenje ovdje. Sve što je beskorisno ne treba da bude učinjeno u ime toga da kažete ja govorim istinu. Neki ljudi kažu istinu u svom razmišljanju i oni možda s ciljem reforme kažu određene stvari. Međutim, zbog objašnjavanja oni kažu onda nešto ili dodaju nešto. Tako da onda ovo nije ispravnost. Ovo je kao ubijanje cijelog koncepta istinoljubivosti istine. Ista stvar, dodavanje jedne riječi ili nečega, kad stvari budu predstavljene negdje radi reform, neke stvari su nekad predstavljene mene, međutim oni onda udalje se od stvarnosti i od činjenica. Tako da ispravan put koji treba da posvojite radi reforme, umjesto da to posvojite, ti ljudi posvoje pogrešan put. Kao rezultat toga, umjesto reforme, onda bude gubitak i šteta. Ponekad, na primjer, reforma bude napravljena kroz savjet, onda se ljudi savjetuju onako blago i da im se kaže određene stvari i da možda malo budu prekoreni. Međutim, jedna pogrešna stvar može tu osobu koja treba da odluči da napravi pogrešnu odluku. Kao rezultat toga, umjesto reforme, nastane gubitak i šteta. Zato Allah Đelešanu kaže, sa istinitošću recite ispravne stvari, također vodite brigu o mudrosti. Ako postoji mudrost, onda će to biti nazvano istinoljubivo sidik. I ako postoji mudrost, onda reforma, popravljanje društva i utemeljenje mira u društvu bit će napravljeno na svakom nivou. I ovo treba da bude vaša namjera, a ne nered. Dakle, uzimajući u obzir mudrost, kao što je ranije spomenuto, treba da imate uvijek u vidu odgovarajuće vrijeme i odgovarajuće mjesto za koje stvar treba da reknete.
reći nešto ne uzimajući u obzir vrijeme i mjesto, onda se to ne može nazvati istinoljubivost. Ovo onda dolazi u kategoriju ispraznosti i ispraznih i apsurdnih, besmislenih stvari. I onda ova situacija, umjesto da stekne Allahovo zadovoljstvo, postaje sredstvo Allahovog nezadovoljstva za tu osobu. Tako musliman, vjernik, slijeđenjem puta bogobojaznosti, uvijek treba da pazite na odliku sidik, istinoljubivosti, i treba da idete u duboko značenje bogobojaznosti. Ako do detalja posmatrate te stvari, vodite brigu o tome, onda Allahova ljubav i naklonost će dolaziti takvim osobama. O čemu se alejhi selam kaže, osoba treba da uvijek vodi brigu o najmanjim detaljima bogobojaznosti i uvijek trebate to imati na umu. U tome leži mir. Ako ne vodite brigu o malim stvarima, onda ove male stvari jednog dana postanu velike stvari i onda osoba čini velike grijehe. U prirodi te osobe postoji neki problem i u mojim očima visoki položaj, status, bogobojaznost treba da bude vaš cilj i za ovu svrhu vi treba da idete u najmanje detalje bogobojaznosti. Na jednom mjestu on kaže: stvarni utjecaj i čistoća ne mogu se postići bez bogobojaznosti. I sticanjem odlike bogobojaznosti je kao da pijete punu čašu otrova. Ponekad je vrlo teško reći ispravne riječi istinoljubive. Za bogobojaznu ispravnu osobu Allah pravi aranžmane za sva zadovoljstvo. Dakle, tajna utjecaja je bogobojaznost i mi ne treba da stavljamo uvjete na to. Sticanjem bogobojaznosti, ako budete tražili nešto da bude dato, Allah je milostiv i on će vam dati sve ono što budete tražili. U svakom slučaju bogobojaznost treba da bude prisutna i poslije toga svi postupci i druga djela će onda ići ispravnim putem. Dakle, svaka naredba Allaha dželešanuhu, nijedna naredba Allaha dželešanuhu ne smije biti uzeta olako. I ova naredba sidika, u tome je tu leže osnovi i temelji mira u društvu. I reforma društva je također bazirana na tome. Zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prilikom nikaha, proglašavanja braka, što je veza između muškarca i žene, i to je posredstvo da dobijemo buduće generacije. Allah dželešanuhu je rekao časnom poslaniku da zabere ovaj ajet, jer zapravo ovo ne ostaje vezano, ograničeno samo na porodicu, nego se proteže na cijelo društvo. I kroz to u društvu može biti stvoren nered i također s druge strane može biti utemeljen mir. Prema tome, kao što Allah dželešanuhu želi, Allah želi, svaka osoba treba da postupa u skladu s tim, to je neophodno. Allah kaže u narednom ajetu: vi treba da tragate, istražujete za najmanjim detaljima bogobojaznosti i nastojite, borite se da utemeljite te detalje, to će vam dati blagoslov od Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu će reformisati i popraviti vaše postupke i posvajanjem istinoljubivosti bit ćete u stanju da činite dobra djela. I onda zbog tvoje istinitoljubivosti, sidika, odlike sidika, bit ćete u stanju da izbjegavate isprazne stvari. I onda kao rezultat toga bit ćete upravljeni da činite dobra djela i udaljavat ćete se od poroka. Ima jedan popularan hadis koji mi vrlo često čujemo, kako je neko došao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem
I sljedeći njegov savjet, kako mu je poslanik rekao, ako danas odlučiš i obaveziš se da nećeš govoriti laž, i ako budeš to slijedio i budeš čvrsto držao toga, imat ćeš koristi od toga i bit ćeš u stanju da odbaciš svoje poroke. Tako da je ova osoba postupala u skladu s tim savjetom i tako su i on je bio u stanju da se oslobodi, da odbaci i velike i male poroke. Kad je osoba u stanju da odbaci ove grijehe i poroke, onda Allahovo obećanje i postupci i Allah osposobi osobu da popravi svoje postupke. I kao rezultat toga on bude ubran među ljude koji čini dobra djela. I ne samo to, kakve god postupke dobro je uradio ili radi, takvi ljudi, oni će biti nagrađeni za to, ne samo to, nego ljudi koji slijede bogobojaznosti, koji slijede istinoljubivost, njima su oprošteni njihovi prethodni grijesi. Allah dželešanu im oprosti prethodne grijehe, Allah tako kaže, i ne samo da će popraviti njihove postupke, nego kaže yakfir lekum zunubekum. Znači, Allah dželešanu će vam oprostiti sve vaše prethodne grijehe. Iako Allah i njegov poslanik, ako budete slijedili njegove Allahov nadbjegovog poslanika, ako budete ispravni, budete činili dobra djela i budete se čuvali od stvaranja nereda i niskih stvari i neprestano budete slijedili ove naredbe i postupali u skladu s tim, u skladu s onim što je osoba dala da slijedi istinski vjernik, kao istinski vjernik. Na jednom mjestu mislim Alejhi selam kaže da ističe govor da u časnom Kur'anu ima 700 naredbi. Ako budete slijedili ove naredbe, onda ćete biti istinski vjernici. I kad postanete istinski vjernik, kao rezultat toga, svi vaši grijesi će biti oprošteni. I nije da u buduće osoba nastavi činiti grijehe i da će Allah nastaviti da ih oprašta. Međutim, zbog dobrih dijela i zbog reforme, zbog popravka samog sebe, osoba će dalje se udaljavati od grijeha, sama osoba. I zbog traženja oprosta od Allaha dželešanu protiv grijeha, osoba će biti u stanju da stekne jakost i snagu. Kad Allah dželešanu kaže yakfir lekum zunubekum, značenje toga je oprost prethodnih grijeha i osoba će steći snagu da se bori protiv budućih grijeha, da ih ne čini. Kao rezultat toga počinje proces beskrajnog činjenja dobrih dijela. I to osposobljava osobu da stekne Allahovo zadovoljstvo. Allah dželešanu kaže, ovo je fawz azim, ovo je veliki uspjeh, velika pobjeda. I velika je pobjeda da ga osoba bude u stanju da stekne Allahovo zadovoljstvo. S ciljem, znači da postignete ovaj uspjeh, neophodno je da budete poslušni Allahu dželešanu i da svoj život učinite potpuno pokornim Allahovom zakonu i naredbama časnog poslanika. I s ciljem da postupate na taj način, neophodno je da od Allaha steknete, da vam Allah dadne snagu, da steknete, a ovo se stiče kroz istikvar, traženje oprošta od Allaha. Kad bude prisutna snaga, onda ćete biti u stanju da činite dobra djela i Allah dželešanu kroz svoju milost vas uputiti pobožnim djelima, ka pobožnim djelima. I bit ćete ubrojani među one istinske vjernike koji su čvrsto utemeljeni na istinoljubivosti i one koji šire istinoljubivost. I bit ćete ubrojani među one ljude koji stiču odliku bogobojaznosti, straha od Allaha i istinski su vjernici. Tako da bogobojaznost osobu vodi do velike pobjede i kad onda dobiju osobe koje steknu ovu pobjedu, oni su bogobojazni, ispravni ljudi. Allah dželešanu kaže
istinskim vjernicima, napravite moto svog života, da to bude moto vašeg života ako što da budete istinski vjernici. Ovo su stvari koje treba da nastojimo postići. Sada ja želim da predstavim još neke druge isječke iz pisanja obećanog Mesija alejhi selama, neke navode. U pogledu proglasa istinoljubivosti u kojim prilikama treba da bude učinjena ili razne forme i uvjeti toga. Hazrat Mesih Maud alejhi selam kaže, činjenica je da mudrost i znanje je nešto dobro i osoba razumije da je to ispravno. Ako neko nešto kaže, ako osoba koja je inteligentna razumije to, u tome leži snaga i hrabrost. A lažov je kukavica. Ona osoba čiji je život ispunjen grijesima i nečistoćom, ta osoba je uvijek puna straha i on ne može suočiti se ni s kim drugim. Istinoljubiva osoba, istinita osoba, lažom nema hrabrosti da se suoči sa istinoljubivom osobom, nema hrabrosti da se suoči s takvom osobom. Pogledajte ovo svjetskim stvarima. Koja je osoba koja ima li ikoga ko je donio nešto dobro? I ovi lažovi i kukavice, oni su uvijek ljubomorni na uspješne dobre na uspješne ljude istinoljubive. Tako i o svjetskim stvarima. Tako i o vjerskim stvarima. Vi uvijek treba da budete kao vjernici, uvijek ispravno i nemate straha od Allaha i da govorite istinito. Ako osoba ima u sebi istinoljubivost i njegov odnos prema Allahu potpuno ispravan, onda nema zašto da se brine. Osoba treba da zadovolji Al-Đelešanu i onda ne treba da ima straha ni od koga drugog i da se ne brine ni o kome drugom. I kaže, treba osoba da izbjegava one stvari, već mi se tako kaže, zbog kojih bi on sam će postati predmet Allahovog gnjeva. Ako je osoba ukorijenjena u istinoljubivosti i čini dobra djela i on čini pobožna djela i on se uzdržava od poroka, u tom slučaju onda ove negativne stvari nisu prisutne kod takve osobe. Onda o svim ovim stvarima, obično se kaže, ove stvari se ne mogu postići automatski. Bez pomoći i potpore Allaha to nije moguće postići. Ako Allah Đelešanu vam dadne pomoć i osposobi vas, onda se u stanju to postići. I za ovu svrhu treba da tražite stalno oprost od Allaha. Obično se dalje kaže, samo ljudski napor je beznačajan ukoliko Allahov blagoslov, Allahova naklonost ne idu skupa s tim. Ljudi čine jako puno stvari, kažu radit ću to i to, i u religijskim stvarima. Ljudski napori nisu ništa ukoliko Allahova naklonost i Allahov blagoslovi nisu prisutni. Ako je Allahova naklonost, onda se postiže Allahovo zadovoljstvo. I on kaže, ljudski napori nisu ništa ukoliko Allahove blagoslovi nisu skupa s tim. Allah kaže, ljudi su stvoreni slabi, oni su puni grešaka i okružuju ga probleme sa svih strana. Zato treba da molimo Allaha da budemo u stanju da činimo dobra djela i da molimo Allaha za njegovu potporu i naklonost i da budemo primaoci njegovih blagoslova. Uvijek treba to da imate na umu. U religijskim stvarima i također u svjetskim stvarima svuda su problemi. Tako da na svakom mjestu, ako budete slijedili put istinoljubivosti i bogobojaznosti i ako cijelo vrijeme budete pazili na svoje postupke, onda ovim teškoćama, ove teškoće će onda biti u Allahovom milošću uklonjene. Kao što je on rekao, izražavanja ponekad je teško izraziti istinoljubivost i staviti osobu u teškoću. Međutim, ako unutrašnjost osobe i vanjština osobe su isti, onda ne treba da se bojite nikoga i ničega.
I ova stvar ne ulazi uvijek od neprijatelja. Ponekad se dogodi tako da čak od vaših vlastitih ljudi, kad izrazite istinu, može vas staviti u tešku situaciju. Zato što je jako mnogo ljubomornih ljudi i njima nedostaje takve. Zbog toga ponekad osoba se suoči sa teškoćama od svojih vlastitih ljudi, od svog naroda. Na primjer, u ovo vrijeme sada se događaju izbori u džematu i ja primam određene prigovore da ljudi kažu mi smo glasali za tu i tu osobu ili za neki službeni vršio dužnosti me pitao za koga si glasao, zašto si glasao za tu osobu. Sada izbori džemata su takvi da je svako slobodan, niko nije obavezan da bilo koga pita za koga će glasati. Svaka osoba treba da iskreno i pošteno glasa za koga misli da je ispravan za posao. Nijedan vršioc dužnosti nema pravo da pita bilo koga zašto je glasao za nekog. Ako postoje neke slabosti ili neke vlastite greške, onda ako se ne budu spomenuta, onda on ne spominje to na drugom mjestu i ne kaže moja greška će biti uhvaćena i ako bude slabost u bogobojaznosti, neki ljudi se boje da možda neki vršioci dužnosti će imati neku zlobu prema njima. Ovo je nedostatak bogobojaznosti što se pokazuje kroz ovo ponašanje. Treba da uvijek zapamtiti, ako smatrate da je nešto ispravno i ako je neko izrazio mišljenje o tome, onda istinoljubivost zahtjeva i bogobojaznost ispravno zahtijevaju da ne smijete imati nikakvog straha niti brige o tome. Jeste, a zatim je Maud alejhi selam ispomenuo da osoba treba da neprestano traži Allahov blagoslov. Ako je tu prisutna Allahova naklonost, onda niko ne može da vam zada nikakvu štetu, povredu. Ovi ljudi ako imaju vrstu zabrinutosti, onda Allahova odredba se nastavlja. To nije da uprava džemata je takva da će neko počiniti grešku, neko će vas uhvatiti negdje, vi nikad ne znate. Onda on dalje kaže, općenito kao što vidimo, ljudi kažu, oni vjeruju u la ilaha illallah, niko nije vrijedno obožavati osim Allaha i također priznaju istinitost časnog poslanika i prividno obavljaju namazi i postaje. Međutim, činjenica je zapravo da se u njima kod njih ne može naći duhovnost. S druge strane, postupci njihovi govore sasvim suprotno bogobojaznosti i dobrim djelima koje čine. Oni rade ove stvari samo kao formalnost, jer stvarnost, istinoljubivost kod njih ne postoji ni tačke od toga. Inače, kakav je razlog zašto ovi blagoslovi, dobri stvari, ti ljudi ne uživaju to? Zapamtite u potpunosti da ukoliko potpuno iskreno, istinito, sa duhovnošću ovi postupci ne budu obavljeni, nema koristi u tome. I ovi koristi neće nikome biti od koristi. Sva dobra djela su samo prihvaćena i od Allaha nagrađena kad nema ničega s tim uprljanog. I kad se suočite sa problemima i kušnjama, ako ljudi također isto tako ispituju o nekim nevažnim sitnim stvarima i čine nešto što je protiv bogobojaznosti, treba uvijek da imate pred sobom ovu stvar, da treba da analizirate sebe, da treba da činite dobra djela, pobožna djela i dobra djela i reforma vaših djela će biti učinjena kad Allah bude tako htio. I Allah je učinio kriterij za bogobojazne ljude, da oni koji slijede najsitnije detalje bogobojaznosti, oni su ispravni. Dakle, svaki postupak ne postaje dobro djelo ukoliko to ne postaje pobožno djelo u Allahovim očima. S ciljem da učinimo to dobrim djelom u Allahovim očima, osoba mora da upije Allahov blagoslov, osoba mora da se pokori Allahu i da traži oprost ovim stvarima. Onda obično se dalje kaže, osoba misli
da jednostavno izgovaranjem riječi kelime šehadeta svojim jezikom je dovoljno ili jednostavno da kaže stakfirullah da je to dovoljno. Međutim, zapamtite da ovi izrazi jezikom su beznačajni. Ako to 1000 puta kažete stakfirullah ili kažete tesbih 1000 puta, to vam neće biti od koristi zato što je Allah dželešanu činio ljude ljudskim bićima, a ne papagajima. A papagaji ponavljaju riječi, a ništa ne razumiju. Položaj čovjeka je takav da treba da razumije i poslije razumijevanja treba da izgovara riječi, da postupa u skladu s tim. Međutim, ako on ponavlja samo kao papagaj, onda je to jednostavno govor jezika i to uopšte nije ni od kakve koristi ukoliko srce osobe ne ide skupa s tim i njegovi postupci također odgovaraju tome. I samo dobre stvari će biti ubrojene kada nema nikakvih loših stvari u tome. To je jednostavno samo izjava. Možda osoba uči Kur'an ili izgovara istikvar, Allah traži dobre postupke. Zato je on istakao dobra djela. Zato Allah ističe dobra djela. Ako to nema prisutno, onda neće dobiti koristi blagoslov od Allah. Neki ljudi kažu mi učimo Kur'an svaki dan. Treba neko da ih pita kakva korist od toga. Vi samo koristite svoj jezik, međutim vaši postupci su potpuno izostavljeni. Dobra djela. Činjenica je da vam je Allah dželešanu dao sve dijelove tijela. Treba da stavite sve dijelove tijela u postupak. U djelovanju. Ima jedan hadis i kaže neki ljudi uče časni Kur'an, a časni Kur'an ih proklinje. Jer njihovo učenje je jednostavno samo govor jezika, nema nikakvog postupanja u skladu s tim. Dakle, reforma, popravljanje dijela nije samo kroz znanje, nego je učinjeno u skladu s Allahovim obećanjem da ove postupke učinjemo ispravnim i kad su istinski učinjeni popravljenim. I kako treba, i kad treba da udovoljavamo sa Allahovim naredbama. Zatim se imam da li sam, kao što sam rekao, uzor kaže da se pristupi njegov zajednici ili da uđu u njegov džemat ili oni koji su tu već u džematu, spomenuta je odlika da treba da postupaju u skladu sa naredbama Kur'ana. On nije spomenuo o položaju ili obrazovanju kao takvim, međutim svaki pojedinac treba da pazi na svoje postupke i da drži oko na tome. I treba da sebe stavite tako da budete u skladu sa učenjem Kur'ana, da se uskladite svoj život. I svaka osoba u skladu sa granicama prepisanim, Allah ne čini onda život svoj u skladu s tim, nego pravi šalu od tog. Allah dželešanu želi postupke u skladu sa onim što uči u Kur'anu, sa svojim narodom. Ako neko čita taj zakon, ali ne slijedi taj zakon, nego čini prestupe i kriminal, i kad god je ta osoba onda uhvaćena, kad god bude uhvaćena, hoće li onda biti to osobi oprošteno što kaže ja čitam svaki dan zakon? Sigurno da neće. Ili će mu biti data još veća kazna zato što čita zakon i zna zakon za zemlje i pa čini grešku. Znači, samo čitanjem tog zakona ne mogu biti oprošteni njegovi prestupi. Ako on čini greške i kriminal, on će još jače biti kažnjen zato što je znao da je to prestup. Zato umjesto 1 godine možda bude kažnjen sa 3 godine zatvora. Na jednom mjestu je rečeno jednostavno izgovaranje jezikom nije dovoljno. Ukoliko osoba sebe ne stavi u teškoću da zadovolji Allah, ako tako bude učinio, onda će Allah dželešanu produžiti njegov život. Allah dželešanu neće odbaciti, zanemariti svoje obećanje. U prijevodu, ovo što Allah dželešanu kaže, u prijevodu kaže, ako je osoba od koristi drugim ljudima, on ostaje duži period na licu zemlje. Ovo je zakon da sve što je korisno, niko to ne uništava. U toliko mjeri da konji ili ovce ili druge životinje, ako su one koristi, ko će ih bez ikakve svrhe zaklati? Međutim, oni koji postaju beskorisni, koji ni za što ne služe, onda sigurno zadnja stvar koja se može uraditi je da ove životinje budu zaklane, ubijene.
Ove riječi zahtijevaju duboko razumijevanje i da se duboko zamislite nad njima. Onda on dalje kaže, ako neke životinje nisu od koristi, onda budu zaklane, ubijene i onda vlasnik se slaže da budu ubijene i kaže dobro, dobit ću nekoliko rupija za kožu i prodat ću meso. Međutim, isto tako, ako osoba nije od nikakve koristi, Allah ne vodi brigu o takvoj osobi i ako ta osoba bude potpuno uništena. Zato svaki ahmedi, svaki vršioc dužnosti uvijek treba da mislite o tome da treba da budete od maksimalne koristi drugim ljudima i s ciljem da dadnete korist drugim ljudima, da to bude vaš cilj, treba da to bude vaš cilj. To je cilj i odlika vršioca dužnosti. Korist je samo onda kad budete razmišljali tako da svojim pobožnim namjerama dajete korist drugim ljudima. Također treba da vodite računa da sebe popravljate, da se držite istine ljubivosti i da slijedite put bogobojaznosti. Zato vrlo dobro zapamtite, običan se kaže, da jednostavni proglas s vašeg jezika ništa nije ukoliko nema odgovarajućih postupaka. Ako ne budete činili dobra djela svojim stopalima i drugim dijelima tijela, kao što Allah spomene u časnom Kur'anu, i ashabi su to vrlo dobro razumjeli također. I oni su razumjeli da su postupci vrlo bitni. Oni su pokazali pokornost i oni su bili zaklani kao ovce i koze na Allahovom putu. I Allah je to vrednovao i cijenio to. To je poštovanje od Allaha koji mi treba da tražimo. On kaže s ciljem da ako hoćete da dobijete blagoslov i naklonost Allaha dželešanu, onda nastojite da to dobijete kroz ispravan put. Inače vi ćete biti izgubljeni. Niko ne baca vrijedne stvari. Sve dobre stvari uvijek se čuvaju bezvidnim. Međutim, ako u vašoj kući ima mrtav miš, prva stvar koju ćete nastaviti da ga izbacite naprijed. Slično tome, Allah dželešanu voli ljude koji su dobri ljudi i uvećava njihov život i ne dozvoljava da budu izgubljeni. I njima ne bude data smrt obeshrabrenja. Međutim, oni ljudi koji krše Allahove naredbe, oni budu od Allaha uništeni. Ako mislite da Allah dželešanu treba da vodi brigu o vam, treba da budete bogobojazni ljudi, ispravni ljudi, tako da u Božjim očima budete vrijedna stvar. Oni ljudi koji se boje Allaha i da slijedite Allahove naredbe, onda između tih ljudi i drugih ljudi Allah napravi razliku. Ovo je tajna kako ljudi da steknu Allahove blagoslovi, da se drži poruka i onda je ta osoba vrijedna da bude cijenjena i da od drugih ljudi bude tretiran na lijep način. On ne daje lažne tvrdnje, nego zapravo čisti svoje srce, uvijek je nakon Allahu i bude opisan Allahovim prijateljem. Da nas Allah dželešanu osposobi sve da slijedimo put bogobojaznosti i da slijedimo put istinoljubivosti i da slijedimo sve Allahove naredbe i naredbe Allah dželešanu i da budemo među ovim ljudima, da Allah dželešanu oprosti naše grijehe i da budemo u stanju da činimo takva djela koja su prihvaćena kod Allah dželešanu u Allahovim očima i da budemo u stanju da upijemo Allahove blagoslove. I svrha za koju Allah dželešanu u ovo doba poslao obećanom Mesiju alejhiselama, da budemo u istinskom smislu, budemo u stanju da postignemo taj cilj i da postanemo njegovi pomagači. Da Allah dželešanu uvijek pazi na nas, gleda na nas sa ljubavlju nakon. Što kaže, danas je također tužna vijest koju ja moram da vam kažem. U Pakistanu, u Lahoru, jedan Ahmedi brat naš bio je ubijen, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ja ću spomenuti neke detalje ukratko i onda ću klanjati njegovu dženazu poslije džume namaza. Ime ovog našeg brata šehida je Dževad Karim Sahib, koji je bio sin Kamir Ahmed Sahiba iz Delija, iz Greentown i Lahore, on je tamo živio. 17. juna 4 nepoznatih ljudi su došli. Dževad Karim Sahib je došao u njegovu kuću u Greentown
ये ग्रीन टाउन में Ova četvorca su došla u njegovu kuću i ušli i pucali se u njega i ubili ga. वजीर थे और I on je bio ubijen i na Allahi na ilahi rađum. Prema ovim detaljima koje sam primio. रात U njegovoj kući u Greenhouse na drugom spratu on je tamo stanovao, a na prvom spratu je stanovao njegov brat खड़े रहे और दो अंदर गैराज में चले i majka. और वहाँ शायद इन्होंने करीम साहब को बुलाया। Noću skoro 15 minuta do 9 nepoznati ljudi su došli u kuću. इसी असना में एक Dvojica su ostali napolje, a dvojica su ušli unutra. और आर पार हो गई शोर सुन के उनकी भाई I u to vrijeme su pozvali Kerim Saheba da izađe. U svakom slučaju on se suočio s ovim ljudima i jedan napadač ga je pucao u njega i jedan metak je pogodio ga u grudi i ljudi su došli, njegov brat je također izišao koji je bio na prvom spratu रास्ते में ही उन्होंने जामे शहादत i napadači su onda pogodili ga u uho i onda su rekli sad je tvoj reda na tebe i onda su pobjegli. On je odnesen u bolnicu, međutim na putu je umro i postao šehid. बैत से हुआ था जिन्होंने हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के हाथ पर बैत की थी। U porodici खानदान में पहले अहमदी थे। ovog šehida njegov djed i bio Hakim Muhammed Sahib. On je dao bajat, zavid bajata na ruci učnom sela. Sam je bio prvi Ahmed u svojoj porodici. इनके दादा मुकर्रम Njegov pradjed ने लंबा अरसा अमीर जमात Nijaz Ahmed Merhum je dao bajat poštom, međutim lično je njegov djed dao bajat के बाबर के निजाम i bio je ashab. Babu Nazir Sahib je bio करते इनकी डॉक्टर amir džemata u Deliju. ना क्लिनिक के इंतजामी मामलात भी Imao je samo 33 godine i bio je član oporuke programa. On je imao svoj posao, njegova supruga je ljekar, ima kliniku svoju, a administrativne poslove je on obavljao za njom. Kerim Saheb, on bio vrlo dobra osoba, svi su ga poštovali. नमाज सेंटर भी रहा Ovo su bile njegove odlike, on je bio od pomoći svima थे। फिर खुदामलम के काम i vrlo aktivno uzima učešće u poslovima džemata. Njegova kuća je dugo vremena bila kao centar za obavljanje namaza. वालदा On je vrlo mlad bio vršio dužnosti u svojoj oblasti užoj. Bio je na hudam omladinskog nazadstva. Imao je neke dužnosti također obavljao na nivou oblasti. Njegova majka tog dana kažu da na dan njegovog ubistva Dževad kaže mi je rekao san da je sanjao da ga neki ljudi ubijaju i da njegov brat nije u stanju da ga spasi i ovo je upravo što se dogodilo. Kad je pucano u njega, njegov stari brat izašao, međutim nije ga mogao spasiti. Tako da na ovaj način njegov san bio ispunjen. कबल कहा कि U pogledu financijskih doprinosa, on je bio vrlo velikodušan i ohrabrivao i posticao i druge ljude također. Jedan dan prije ubistva on je rekao svom bratu, zapamti da ako ja umrem, da moj račun je čist i ja nemam nikakvog druga, ja sam sve platio. Predsjednik ove njihove uže oblasti je rekao निजाम वसीयत में भी शामिल करवाया। da je on rekao jednoj osobi koja nije bio aktivan u plaćanju članarine i da Kerim Saheb imao vrlo dobar odnos sa njima i uvijek ih podsticao da daju članarinu, और tako da je ovu osobu naveo poprostakao je da bude i on članom oporuke. इंसाल और सफवान जवाद चार On ima 3 male djece, उनकी वालदा najstarije dijete je 6 godina, zatim 3 godine i 4 mjeseca najmlađe dijete. से वालदा को भी हार्ट अटैक हुआ। I on ima samo njegov brat. Njegova majka रजिया करीम bila je živa u vrijeme kad je on ubijen, जो हकीम मोहम्मद अहमद देलवी साहब međutim kad je dženaza krenula za Rabu, on je dobila srčani udar, također umrla. Razija Kerim Sahiba, अटैक हुआ और ona je bila kćerka Hakim Mohamed Ahmed Sahiba Korašija, बाद ona je bila kćerka njegova. उनको भी Ona je imala srčani udar उनकी वफात हो kad je krenula dženaza i uskoro poslije ubijstva svoga sina, kad je dženaza krenula za Rabu,
रज़िया करीम साहिबा Ona je također umrla दिल्ली से zbog ovog srčanog udara. पहले खानेवाल में रहे, फिर ये शादी हुई तो लाहौर आ गई। Razia Karim sahiba, njeni roditelji su iz Delija, došli su u Pakistan od tamo i živio u Hanevalu na početku i poslije udaje ona je došla u Lahor. 1947 में इनकी पैदाइश हुई थी और अपने हल्के की Ona je bila vrlo aktivna u poslovima džemata, और अपने बच्चों bila je penzionisana, nešto u školi radila. अल्लाह ताला उनके भी दर्जात बुलंद फरमाए। 47. je rođena, bila je također sekretar u svojoj oblasti. Ona je također ohrabrivala, postala svoju djecu da budu aktivni u džematu, da Allah Đelešanu također uzdigne i njen položaj. औलाद है, इनके बच्चे भी वालदा के एक बेटा सिर्फ हैं। I šehid, ovog našeg šehida i njegove majke, da Allah uzdigne položaj obodvoga i da potomke obodvoje njih. Allah, ona sada ima samo jedan sin njen je ostao, da Allah Đelešanu pazi i na sve njih i da njihov odnos sa džematom bude vrlo snažan. उन्होंने कहा कि Kad sam poslao poruku saučešća, izražavanja saučešća, onda brat naših šehida अल्लाह ताला इनकी हिफाजत je rekao, और जहाँ जरूरत अता फरमाए mi smo spremni da dadnemo svoje živote za džemat i neće biti nikakve slabosti i kukavičluka kod nas. Da Allah Đelešanu pazi na njih sviju i dok ima Allah Đelešanu daje hrabrost, da im Allah dadne da također i drži pod svojom zaštitom. Kao što sam rekao, poslije džume namaza ću klanjati dženaze namaz. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر